Hvala Allahu Đalešanuhu koji nas je uputio na pravi put. Jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. I neka je salavat i selam na najodobrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe, i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i borujući se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Draga braćo i poštovane sestre, 7. maj mudrom odlukom rijaseta islamske zajednice obilježavamo kao dan džamija. Kada se prisjećam i protekle agresije koja je za cilj imala ubiti što više muslimana, protjerati sa njihovih imanja, ne birajući sredstva i metode, a nakon toga rušiti i uništavati sve što podsjeća na islam i muslimane. Džamije, mesdžide, tekije, mezaristane, da bi na tim mjestima podigli parking mjesta, parkove, a u nekim mjestima čak i javna kupatila. Teško je, ako ne i nemoguće, ovo zemaljskim rezonom shvatiti i razumjeti toliku mržnju koju su osjećali prema nama. Ali isto tako treba da znamo da je za takvu mržnju, takav odnos, trebalo dugo vremena pripreme i odgoja generacija koja će se sa tom mržnjom rađati, zadajati i odgajati. 7. maj je dan džamija, dan rušenja Ferhadije u Banja Luci, gdje nije bilo ratnih dejstava, koja nema za cilj samo sjećanje na naše porušene vjerske objekte, nego ima za cilj i novo davanje zavjeta pred svevišnjim gospodarom Dželle Dželalu, da sve porušene džamije obnovimo, ali i zavjet da ćemo raditi da se te obnovljene džamije zažive. Zašto kažem i molim svevišnjeg gospodara da te džamije zažive? Svjedoci smo, draga braćo, meni je skoro bio na ahbab imam iz Hercegovine, iz Kostolca. Vratili se Bošnjaci na mjesto Dabrave. Ima oko 300 domaćinstava. Ali kaže, nema nikoga u džami. Ezan se pušta 5 puta na dan. Ali nema nikoga u džami. Na džumi se sebere 15 muškaraca. Slično stanje je gore po krajini, gdje se ezan mora čut, a hoće li nekoga biti u džami ili neće, ali mu narad mora da bude ko što je visoka, koliko onome drugom mjestu u selu, ako ne malo, barem koji cenat veća, nije to svrha džamije. Za one koji ruše džamije, kad je svevišnji gospodar Dželle Dželaluhu u suri Bakara, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَ فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Kaže svevišnji gospodar, nema većeg zulumčara i zalima od onoga koji sprečava da se Allahovim kućama ime njegovo spominje i koji radi na tome da se one poruše. Oni bi u njih trebali samo kao strahopoštovanje sa bogobojaznošću da ulazi. Njih čeka poniženje na ovome svijetu, a na budućem svijetu i čeka velika kazna.
Bilo bi dobro kad bi neko mogao da prati one koji su rušili Ferhadije u džami, koji stavljaju na dinamite i sruši. Kakav li je njihov život kasnije bio? Jer Allah garantuje njima poniženje na ovome svijetu. Da bude ibret i pouka za sve one druge koji su to radili i koji namjeravaju da rade. Sve su nam porušili gdje su mogli da stignu. I jedni i drugi. A onda su sve nastali da obilježe. Pa pogledajte Hercegovinom sve krst do krsta. I to malo, pa daj kip u Sarajevo. Jesmo li ikada čuli od njihovih vjerskih zajednica izvinjenje za ono što su radili, da se ograde od onoga što su radili? A opet mi nešto popuštamo, stalno popuštamo. Koliko godina se borimo oko crkve u ognjištu Nani Fati? Koliko? I postalo nam sve jedno, nažalost. Došla su djeca iz Konjunić polja samo kao primjer šta se dešava našoj djeci u čitavom tom manjem entitetu. Kako smo reagovali? Uspavani smo, draga braćo i sestre, uspavani. Za one koji grade džamije, kar je svevišnji gospodar, Allahove džamije gradi, održavaju oni koji u Allaha i onaj svijet vjeruju i koji namaz obavljaju i zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje. Oni su na pravom putu. Stoga Allahu poslanik alejhi selam kaže: zaista su graditelji džamija Allahovi ljudi. Stoga uvijek kad bude prilika, kad bude serga za bilo koju džamiju, nemojte govoriti dosta više ti, Sergija. Ako ti Allah otvara vrata, stavi markicu ako imaš, ako nemaš, prođi. Ali nemoj govoriti protiv toga. Doista su graditelji džamije Allahovi ljudi. I danas je Sergija za džamiju Carevu u Foči. A lađa se radi, obnavljaju Carevu džamiju u Foči. Stoga bilo koju kutiju da stavite, ide prilog njima. Dalje nas posjeća Allahu poslanik alejhi selam: onaj ko želi sebi kuću u džennetu, neka sagradi džamiju. Lijepa nagrada. A kako da ne bude takva nagrada kada su mešdi džamije mjesta gdje se Allahu jednom jedinom na seždu pada, gdje se njegovo ime spominje, gdje se njegovim propisima podučava. Džamija je mjesto koje okuplja one koji Allaha vjeruju i onaj svijet i koji slijede Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, okupljajući se da održavaju Allahov din, da čine džemat, zajednicu, gdje se svako osjeća kao pripadnikom te zajednice koji se okupljaju, žive, rade, djeluju ime Allaha dragog, daleko od ovodunjalučkih interesa. Sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam je bio da se sagradi džamija u mjestu gdje živi. Pa i tako, prilikom hidžre, kada je došao u mjesto Kuba, sagradio džamiju, nedaleko od Medine. A po dolasku u Medinu, prvo što je uradio je dao sagraditi džamiju i sam učestvovao u njenoj gradnji. Stoga nemojmo obraćati pažnju na oni koji stalno prigovaraju zašto se gradi prvo džamije u povratničkim mjestima. Mi smo svjedoci i stalno slušamo od naših muhadžira da je upravo ezan bio taj dodatni motiv prevage da se muhadžir vrati svojim kućama. Ezan, on ulijeva smiraj koji nema utjecaja samo na one koji se odazivaju na poziv muezina, nego na sve što okružuje. Iako kaže Allah poslanik alejhi selam: i bilje drugačije raste tamo gdje ima ezana. Učestvujemo i dozovimo se u akcijama gradnje džamija.
kako bi tako i sebi gradili kuću u džennetu. Odazivajmo se pozivu muezina, draga braćo i sestre. Hafiz Hadži Mulić bi reci, barem dva namaza toku dana klanja u džematu. Barem dva. I osjećaj džamiju svojom. Osjećaj da bude čista, da bude uredna, da bude topla kao što je tvoja kuća. Nemojmo biti nijemi posmotrači, stalni kritičari, uniđeš u džamiju, pa onda tražiš tamo mu te veli nekoga, eno ti prašine gore, eno ti onoga tamo. Traži metlu, traži sivač, da ti daš svoj doprinos, da ta džamija u kojoj dolaziš bude lijepa i uredna. Kada dođemo u džamiju, draga braća, izdvoji svoje vrijeme, predaj se gospodaru svjetova, nemojte bez veze pričati. Malo prije Hafiz uči suru Kehf prije džumi, a stalno se čuje priča, stalno se čuje priča. Ulaziš u džamiju, niđi desnom nogom, nazovi selam, prouči salavat na poslanika alihi salatu wasalam. I popunjavaj redu. Kada izlažiš, izađi prvo lijevom nogom. To su neki od adaba o kojima ćemo ako Bog jednom prilikom govoriti. O ponašanju, ulazku, unutra u džamije, izlazka iz džamije i sve ono što je vezano za to. Dakle, kao što je rekao danas je Sergija odlukom Rijasata, kao i svake godine povodu dana džamija za obnovu careve džamije u Foči, izašao je novi broj zemzama, ovi učenici me zamolili da vas obavijesim da im malo pomognete koliko možete. A danas u 3 sata je u BKC promocija udruženja Sarajevo grad logor. Nešto novo, što je trebalo da bude davno gotovo. Ti ljudi u tom udruženju žele da zabilježe svaki detalj koji se dešava u gradu, u protakloj agresiji. Ako imate vremena, izdvojite i prošetajte malo do BKC-a, nije daleko, da vidite koliko vi možete da učestvujete u tom projektu. Imate li vi neke informacije ili nekih ideja? Lijepa ideja koju će trebati nekoliko godina da se završi. Ali ako prepustimo nekim pojedincima, onda će to biti teško. A to je zajednička briga. Ela inna ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam kalamullah malikul aziz al-alam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nadm al-Qur'an. Wa idha qira al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Barakallahu.